Za multilateralnu kompenzaciju prijavilo se blizu 12.000 učesnika. Od ukupno prijavljenih dugovanja kompenzovano je nešto više od 16%, a od dugova koji su se mogli kompenzovati nešto više od 42%. Od skoro 12.000 regularnih je bilo svega 2.776, dok su svi ostali iz blokade. U kompenzaciji su učestvovali pravni subjekti u Srpskoj. Prijaviti su se morali samo dugovi, ali ne i potraživanja. Najveća ukupna dugovanja od preko 145 miliona maraka u oblasti su javne uprave. Značajan dio se odnosi na institucije koje su povezane s javnim sektorom. Ako smo uzeli ove rezultate, mogli smo reći da je više od 3/4 kompenzovanih dugova vezano za javni sektor, što je očekivano jer je u svakoj ekonomiji javni sektor značajan, ima veliko učešće u društvenom proizvodu, tako da je ovde kompenzacija pokazala da se u tom sektoru može najviše dugova kompenzovati sa potraživanjima. U Privrednoj komori ističu da je prva multilateralna kompenzacija pokazala da je to mjera koja može ublažiti prisutnu nelikvidnost privrede Srpske i smanjiti unutrašnji dug. Dugo se čekalo na nju, a prvi rezultati pokazali su realnu sliku dugovanja koja su prilično velika. Oslobodila su se neka likvidna sredstva koja sigurno mogu značajno uticati na poslovne tokove u narednom periodu. Lično očekujem da zajedno sa Banja Lučkom berzom, sa Ministarstvom financija, dalje da kažem analiziramo ovaj prvi ciklus multilateralnih kompenzacija. Čuli smo malo prije podatke i uključenosti javnog i privatnog sektora. Svjesni smo i strukture naše privrede i koliko je učešće javnog sektora u bruto društvenom proizvodu, ali također smo svjesni i kolike obaveze, da kažem, pošto ovo bio sistem koji prijavljuje obaveze, a ne potraživanja. Dakle, očito je da je velik iznos i obaveza na javnom sektoru. Zakonom o multilateralnoj kompenzaciji Poreskoj upravi dato je ovlašćenje da sagleda ko je sve prijavio obaveze i da sankcioniše one koji to nisu učinili. Ako se da jedna opšta kategorizacija, odnosno ocjena da je uspjela kompenzacija, normalno da ćemo vidjeti koji su to veliki iznosi koji nisu prijavljeni u multilateralnoj kompenzaciji, vidjeti razloge zbog čega nisu i ono što je zakon nama naložio da kaznimo takve privredne subjekte kaznama od 100 maraka do 10.000 maraka. I mi više od onih milijardu i 400 koliko mi u našim izvještajima već godinama govorimo dugo, oni će se već konačno početi malo smanjivati. Ovo je jedan put da je jedan od načina smanjenja poreskih dugova. Ono što je interesantno, najmanja dugovanja zabilježena su u oblasti obrazovanja, oko 400.000 maraka, kao i poslovanju nekretninama nešto više od 700.000 maraka od ukupnog dugovanja.